आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। गफूर हज़रत मुस्लिम माऊद खलीफतुल मसीह दुरुगी हज़रत मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद अहमद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो koji on održio 1. oktobar 1946. godina u Dilhi i ovo je govor on držio za lađna, za žene i pričao za dužnost tabligh, za širenje poruka. إني صدوق مصلح متردم سم معاداتي وسلمي أسلم. Ali svaka govor je kao je bitan za muškarac i tako je za žene. Ali pošto on posebno držio za žene, da kaže njihove dužnost prema islam i onda je to je bitno, više bitan poruka prema ženama, ali također je za svi nas. Tako onda dalje sada pričam za njegov riječ. Poslije tešahad tauvaz i surat Fatiha on rekao u časnom Kur'anu gdje god Allah pričao za stvorenje čovjeka, on spominao prvo bio kao jedna duša i rekao halaka minha zauđaha, od nje stvorio njenog partnera i isto za taj stvar, za taj kao za partner, Biblija kaže da je žena je stvorena od ribre, od čovjeka. Kao kaže da je posepio ribra i onda od taj ribre je stvorena žena. Ali časni Kur'an nije govorio tako da je žena stvorena od ribre. Nego časni Kur'an kaže halaka minha zauđaha, od nje stvorio njenog partnera. Znači od jedne duše Allah je stvorio njen partner. I ovo se pokazuje od isti spol Allah stvorio žena. Znači min, ovo riječ halaka minha, min znači od isti spol. U časnom Kur'anu postoji nekoliko primjera za taj zbor. Kao Allah kaže u časnom Kur'anu Atiju Allaha wa atiju Rasula wa ulil amre minkum, surat An-Nisa ajet 60. Allah kaže, ovi prvi ajet bio surat An-Nisa ajet 4. Surat An-Nisa ajet 60. Allah kaže pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku i onima koji imaju vlast nad vama. Znači, ovdje je rečeno da oni budu vaš kao vlast koji su isti kao ste vi. I na ovo mjesto je isti ovo zbor riječ minkum. I ovdje ne shvati niko da ovdje neko prevodi da oni budu vlast nad vama, ovi ljudi koji su
odvojeni, ali koji su izvedeni od ribre. I ovo riječ jasno govori da oni budu od vaše vrste. Kakve vi imate stanje, iste stanje oni imaju. Šta imate vi potreba, oni isto imaju potreba za isti stvari. Oni su kao nalik vi. Oni imaju iste osjećenje i oni znaju vaše potrebe i zato treba da priznate njihovu vlast. I ne tražite takvo izmišljenje ovo vlasti, pošto nećete imati i nećete imati korist od takvi. Zato u časnom Kur'anu često se koristi ovo riječ minha i minkum. Ovo među vas ili od vas, ovo riječ je koristen često u časnom Kur'anu. Ovdje je, ali nema nigdje značenje da neko isčupa od strane i izvadi kao ribra. Ovdje to znači kakve vrste ste vi i oni su od iste vrste. Zato kada je Allah rekao halaka minha zauđaha, ovdje znači žena je od ista vrsta, ona je isti čovjek kao je ovo muž. I prema tome je jasno kako Allah napravio ovo mozak ili od čovjeka, od muškaraca i isti vrste on napravio srce od žene, on također za žene on isto napravio ovo umovi ili srce, a tamo nije spomenuta nikako za neka ribra, nego je rečeno da muškaraci i žene imaju dosta sličnih stvari međusobno. Ali od kada je ovo svijet je stvoren, bile su neke period i kada muškarci oni su pokušali da zaustavi žene da oni radi ili završi svoje odgovornosti. I također od kada je ovo svijet stvoren, muškaraci oni su smatrali žene kao neka odvojena stvorenje. I također su bile neke ovakva period i kada žene su mislile da je muškaraci su neka odvojena stvorenje. Ali časni Kur'an izbrisio takve sve vrste mišljenja. Pošto Kur'an kada je rekao halaka minha zauđaha i Kur'an izbrisio sve vrste ovo razlike i stavio na ženama iste odgovornosti kakvi muškaraci imaju i rekao da one imaju iste osjećenje i emocije i odgovornosti kakvi muškaraci imaju i oba su odgovorni kod Boga, ali ovo je druga stvar. Muškaraci imaju druge vrste odgovornosti i žene imaju druge vrste, ovo kao profecije ali odgovornosti, ali mi ne možemo da reći žene ne može da razumije ovo odgovornost za muškarac.
Muškarci isto imaju razne vrste posao, razne vrste profesije. Neko radi na kao kancelarija, neko radi kao doktor, neko ima jedna profesija, ali ako ima razlika zbog njihove posao, njihove osjećenje, njihove mišljenje, njihovi odgovornost, ne pravi nikakva razlika što oni radi drugačije posao. I također, ako nema nikakva razlika na njihovi osjećenjima zbog razlika od posao, također i žene kada one rade, onda one imaju iste vrste osjećenje i odgovornosti. Ako ima razlika leži zbog podjelba za posao ili za odgovornost što imaju muškarac i taj posao što su žene dužne da one radi. Ali oba imaju odgovornost, kao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on kaže: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Vi svi ste pastiri i vi ste odgovorni za svoje stade. Od vas će biti pitanje, od vas odgovornost. Kao jedan pastor, on je odgovoran za svoje ovce i također svaki muškarac i žena ima odgovornost za svoje posao. Ako žena je dužna da odgoji djece i da čuva kuća i manija od čovjeka, onda ona će biti pitanje zbog tih stvari. Ako muškarac ima dužnost da on hrani svoje porodica, uzgoji svoje porodica, onda on će biti pitan i u tome. I također, ako neki sluga ili neki radnik, bilo šta on radi, on će biti pitan od njegov posao. I zato muškarci, ako oni misli da žene ne smije opšte da učestvuje za bilo kakvi žrtvovanje za religija, da treba da budu odvojeni, onda kao da one postanu samo kao igra. I također ako žene one misle i one ne smije da učestvuju da se žrtvovaju radi religija, i oba na ovo pogled su pogrešno. Dok naše žene i naši muškarci ne osjećaju svoju odgovornost i da ne pokušavaju da otkloni ovo razlika, do tada je teško da vi gledate ovo uspije. I da bi otklonio ovo razlika, ja sam stvorio ali napravio jedna udruženje za žene koja se zove Lajna Ima-illah. I Lajna Ima-illah ovo izbor znači, ovo je udruženje za Božje robinje. Kao za muškarac najlijep ime je Abdullah i također za žene je najlijep ime Amatullah. Abdullah znači Božje Allahova rob i Amatullah znači Božje robinje. I časni Kur'an kada govori za vrline od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, za jedan vrlina časni Kur'an govori za njega kao on bio Abdullah, znači Božji rob.
Znači, kao ovo je najvelika vrlina kada čovjek postane Božji rob. I na isti način za žena je najbolje vrlina da ona postane Božje robinja. I kao sluga ima odgovornost da bude poslušan, ali da sluša sve naredbe od svojeg gazda. I zato ja sam vas dao ovo ime da bi shvatili da vi postanete Božje robinje. I onda imate prilike da radite takva djela da vaš gospodar bude zadovoljan sa vas. I kada idete kod njega, onda imate nagrada i imate vi prilike da ako ne radite svoje dužnosti, onda napravite, ali onda Allah će biti ljut na vas i onda postanite krivi. I taj čovjek koja izađe kod Boga da primi nagrada i taj čovjek koji izađe kod Boga da služi neka kazna, ima ogromno razlika kao ovo nebe u zemlji. I kao jedan čovjek koja bude kod neki kralj kao kriv i isto neki general, on bude u dvor da dobi neka nagrada i oba imaju toliko razlika kako ovo nebo i zemlji. I kao ljudi vidi kao ljubomorni za taj general da bi oni bi dobili taj čast i također ni bude žalosno kada vidi neki kriv kada on ide kod kralja. Naprimjer, on napusti svoje glava zbog ovo sram, a druga zbog svoj uspije. On bude baš radosan, ali on njemu bude rado. Zato smatrate svoje dužnosti i neka budete budni prema tome. I kod Božije očima muškaraci i žene svi su jednako i oba imaju isti odgovornosti. ما جئتكم في غير وقت عابسا. Allahumma salli ala Muhammadin. Ovo je prvi dio. قد جئتكم والوقت ليل مظلم إني صدوق مصلح متردم